Sokolački stadion Bara odavno je poznat kao mjesto na kojem se takmiče i treniraju neka od najvećih imena domaće atletike. Stadion je mnogo puta bio domaćin brojnim takmičenjima, a jedno od njih je i pojedinačno prvenstvo Bosne i Hercegovine za dječake i djevojčice. Prvenstvo je okupilo 210 takmičara iz 27 klubova iz cijele BiH, a pravo učešća imali su sportisti rođeni 2008. godine i mlađi. Atletičari i njihovi treneri prezadovoljni su uslovima i organizacijom ove sportske manifestacije. Danas smo ovdje najbrojniji, ima nas oko 50 ukupno. Došli smo da se takmičimo više disciplina, kao i svake godine osvajamo dosta medalja, tako da i ove godine očekujemo da ćemo što više imati, znači, osvojeni prvi, drugi, treći mjesta, što nam je u stvari primarni cilj. Svake godine smo na svim takmičenjima i hvala domaćinu za lijepu organizaciju i nadam se da će sve proći kako treba. Bavim se atletikom oko godinu dana, tako nešto, sviđam se jako sport i, kako da kažem, bukvalno se zaljubio u neke discipline i sviđam se stvarno. Koje danas discipline nastupaš? Danas nastupa na 100 i 300 metara i štafeta, naravno. Treniram u atletskom klubu Sarajevo već 4 godine, disciplina mi je 60 metara, 100 metara prepone i ponekad dalje. Imam raznih medalja, prvo, drugo, treće mjesto. Išla sam na takmičenju u Beogradu, osvojila sam 4. mjesto za mlađe juniorke. Trčim 600 metara i štafetu. Jesi osvajač nekih medalja? Da, 5 zlatnih medalja, 3 srebrne i 2 bronzane. Organizator pojedinačnog prvenstva Bosne i Hercegovine u atletici za dječake i djevojčice je atletski klub Glasinac, a čuveni sokolački trener atletike Neđo Đurović kaže da je sve proteklo u najboljem redu. Glasinac je inače poznat u Bosni i Hercegovini po organizaciji atletskih takmičenja, jer praktično mi imamo jedan od rijetkih klubova i gradova koji ima sve uslove za atletiku, i pomoćni teren, i bacališta, skakališta, dok neki klubovi nemaju. Imamo i sve rekvizite, tako da vidite, evo, okupilo se dosta djece iz 27 klubova Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Sokolac je slučajno dobio organizaciju takmičenja, ali nije slučajno što je atletski klub Glasinac spremno prihvatio ponudu za organizovanje prvenstva. Predsjednik kluba Žarko Arbinja pohvalio je cijeli kolektiv i izrazio nadu da će i u budućnosti biti mogućnosti za ovakve i slične događaje. Ovo takmičenje trebalo da se održi u Zenci, međutim prije 2 dana je bio međunarodni miting i oni zbog gustine tih svojih obaveza i sadržaja zamolili su nas da mi preuzmemo ovu organizaciju. Atletski savez Bosne i Hercegovine me pomogao u tehničkim detaljima, a ovo su sve ostale organizacije su iznijeli članovi rukovodstva Atletskog kluba Glasinac. Atletski klub Glasinac i Sokoca sportski je kolektiv sa bogatom tradicijom, uspješnim sportistima i brojnim medaljama. Članovi kluba krajem maja boravili su u Moskvi, gdje su učestvovali na ruskom memorijalnom takmičenju u atletici.